Atletika se prvi put pojavila na programu antičkih olimpijskih igara još 776. godine pre nove ere, a na programima igara su organizovane trke poznate kao stadionska trka od 192 metra, trke na duže staze, trke u oklopima i pentatlon, odnosno petoboj, koji se sastoje od trke na 192 metra, skoka u dalj, bacanja diska, bacanja koplja i rvanja. Svoj sadašnji moderni oblik sa trkačkim, skakačkim, bacačkim i hodačkim disciplinama atletika je razvila tokom 19. veka, kada su škole širom sveta počele da uključuju sport i vežbanje u svoje redovne programe. Prvi zabeleženi atletski miting je održan 1840. godine u mestu Shropshire u Engleskoj, a prva atletska prvenstva organizovana su od 1880. godine u SAD-u, Velikoj Britaniji i širom Evrope. Na programu modernih olimpijskih igara atletika se nalazi od 1896. godine i od tada je nezaobilazni deo svakih igara. Međunarodna atletska federacija je osnovana 1912. godine. Na igrama su žene prvi put nastupile u Amsterdamu 1928. godine, dok je muški program dobio današnji oblik 1932. godine u Los Angelesu i do danas su programi ženskih i muških takmičenja ostali gotovo identični. Zbog svoje sveobuhvatnosti naziva se, a i jeste, kraljica sportova. Ubedljivo najuspešnija nacija na olimpijskim igrama u atletici je Sjedinjene Američke Države sa čak 797 medalja, dok druga po redu je Velika Britanija sa 205 medalja. Od naših predstavnika Ivana Španović je u skoku u dalj u Rio de Janeiru 2016. godine osvojila prvu medalju za Srbiju u istoriji olimpijskih igara, kada je bila bronzana. Zašto se Mate Nemeš odlučio za rvanje? Kako on i brat idu u korak sa takmičenjima i u kakvoj formi je pred olimpijske igre gde nastupa u grčko-rimskom stilu? Ja sam počeo ovaj sport sa 5 godina. U Senti, ja živim inače u Senti i nema puno sporta. Bio je fudbal, stoni tenis, rvanje i ne znam, možda plivanje. To je to 4-5 sporta ima i mi smo bili stvarno, brat i ja, nismo mogli kući s nama pa morali su na neki sport i izabrali su roditelji rvanje. Posle prvog treninga nismo htjeli da odemo kući pa odmah su vidjeli da nam sviđa ovaj sport pa evo, već 23 godina sam u ovom sportu. Da li je očekivao da će biti prvak Evrope? Na svake takmičenje idem da uzmem zlatnu medalju, naravno. Ja mislim, svi sportisti idu da čuju himnu i da budu prvi. Pa ja sam znao da mogu medalju da uzmem. Naravno, zbog korona i sve, godinu i po dana nismo imali takmičenje uopšte. Nismo znali u kakvi formi smo, ali vidi se da smo u dobroj formi, jer nisam ja jedino koji je bio prvi na evropskom, nego u 87 Zura Datunašvili, koji je posle ovog evropskog uzeo i olimpijsku normu. Koliko je sledio svog brata blizanca? Naravno da sam gledao njega i sve. On već sa 20 godina počeo na većim turnirima da ide. Ja nisam imao priliku jer u mom kategoriju bio olimpijski pobjednik Davor Štefanek, pa nisam mogao sad prva takmičenja, ja mislim, kod seniora sam rvao 2017 svjetsko prvenstvo, a Viktor već tad, čekaj, on sa 20 godina, znači 2012 već počeo, 13 je počeo sa seniorima da radi, da rive. On trebao 3 veći takmičenja i posle uzeo seniorsku medalju, ja isto. U kakvoj formi je u ovom trenutku? Sad posle evropsko sam opustio malo jer ne može ceo godina držiš formu, mora malo dole, gore. Pa ja mislim, ovaj evropsko nije bio kao prehodni evropsko ili
tako, jer svi su spremali za kvalifikaciju ili ko nije još imao normu. A ja mislim kad rveš sa Azerbejdžancom, sa Italijanom koji je 2019 bio prvi na Evropskoj igre za Rusiju, još tada prešao za Italiju i sa Turčinom i sa Poljakom. Ja mislim svi su dobri. Tamo u Rusiju i prvi i drugi čovjek i treći čovjek može da uzme medalju na evropsku, na svjetsku. Ja mislim to je bio dobra provjera pred olimpijada. Imat ću još jedan turnir u Poljskoj, to ranking serija. Tamo mogu da skupijam bodove, sad sam treći na rang listu i hoću da ostanem, da budem drugi ili treći jer prvi i četvrti mi nezgodni protivnici i takav je na olimpijadu da prvi i četvrti na jednu grupu, a drugi i treći na drugu grupu i ja bih htio da ostane ovako. I ja mislim na evropsko, zato sam bio u Grču, a ja mislim da probio sam led na olimpijadu, daj Bog da imam treći meč, to već na olimpijadu polufinalu. Ja mislim da neću imati tremu, neću biti u Grču i mogu da dam sve od sebe i onda može sve da se desi. Za više gradova i opština tradicionalno ulično javno osvetljenje zamenjuje LED svetiljkama kako bi se smanjila potrošnja energije, ali i kako bi se energetska efikasnost podigla na viši nivo. Grad Zaječar će zamenom sistema javnog osvetljenja ostvariti finansijske uštede u iznosu oko 1,1 milion evra za period od 15 godina. Implementacija svetiljki je izvršena bez sopstvenog ulaganja, jer je sve troškove snosio privatni partner. Prema očekivanjima doći će do porasta cene električne energije, a samim tim će i ušteda na ovom projektu biti mnogo veća od planirane. Kompanije Petrol d.o.o. Beograd i partner Smart Energy Investment KFT samostalno su finansirali projekat u celosti sa novih 9554 šederi Philips LED svetiljki, čiji je vek trajanja 25 godina. Privatni partner garantuje uštedu i kvalitet koji je u skladu sa obavezama koje je Srbija preuzela u pristupanju Evropskoj uniji u oblasti zaštite životne sredine i energetske efikasnosti. Pomenute mere podrazumevaju smanjenje emisije štetnih gasova, manju potrošnju energije, energetsku bezbednost i druge elemente. U narednih 15 godina očekuje se ušteda od čak oko 82,98% električne energije i doći do smanjenja emisije CO2 za čak oko 9400 tona godišnje. Poboljšanje i kvalitet osvetljenosti biće skoro duplo veći nego do sada. Važan deo ovog projekta predstavlja izgradnja sasvim novog osvetljenja pešačko-biciklističke staze koja je u celosti obaveza privatnog partnera. Uz pomoć ove staze, čija je dužina oko 4 km, biće značajno povećana bezbednost građana. Ostvarena ušteda biće usmerena na druge projekte od vitalnog značaja za unapređenje životnog standarda, a pre svega u projekte koji će uticati na bolju energetsku efikasnost. Poboljšana energetska efikasnost obezbeđuje dugoročne i sigurne benefite za lokalnu samoupravu i njene građane, ali i za celu državu i region. Volim jutra. Ustajem rano, imam 3 treninga dnevno. S takvim ritmom dan je kratak. Život vrhunskog sportista se mnogima ne bi dopao. Uz ogroman fizički napor i stalna odricanja, Najteže pada razdvojenost od porodice i prijatelja. ali na to moraš da budeš spreman ako želiš da ostaviš trag. Potrebno je naći balans u životu, u sportu, u kajaku. Jer ćeš u suprotnom potonuti, bukvalno. U kajaku si sam, priroda i ti. I to mi daje posebnu snagu. Ima nečeg čudesnog u konstantnoj borbi sa vodenim tokom, dok istovremeno postaješ njegov deo. Možda je to ljubav prema Dunavu na kom sam odrasla. Neka ljubav je sigurno ono što sve nas sportiste gura napred. Ja sam Milica Starović i ovo je moj put do Tokija. Pridruži mi se na njemu.
Budi vitka, elegantna i nasmejana. Prolom voda, dar prirode. Pitali smo Damira Mikeca koliko ga motiviše muzika. Mi imamo i ta nova pravila od Londona, sve nam se izmenjalo, sport nam se obrnuo na glavačke. Mi smo, naime, tad bili kao tenis. Znači, mrtva tišina, telefoni, nema niko da pisne, a sada u finalima je poželjno navijanje, da nekako su, kao što ste sami rekli, koliko streljaštvo nije toliko popularno, to pravilo je nekako imalo za cilj da privuče više publike, da bude zanimljivije. I muzika ide sa svih strana, komentator koji navija i koji prati sva dešavanja na tabeli i naravno publika koja navija za svog favorita. I tako da smo mi tu atmosferu dovukli i u Streljanu. Ovde smo napravili malo izvučenje i nema više, ne pucam u tišini. Sad zavisi muzika kakva je od raspoloženja. Nekad je ovakva, nekad onakva. Meni je puno pomogla i Bundesliga. To je ovako nemačka liga u kojoj se ja takmičim i Nemci su baš napravili pravi uvod za tako nešto, jer tu bude po 3000 ljudi u publici, donesu orkestar, donesu bubnjeve, trube i ja za svaki svoj centar dobijem ovacije kao u fudbalu kad padne gol. I to je nešto što bio šok za mene u početku. Ja tamo stavim i čepove za uši i antifone i ništa ne pomaže. I to je nešto što, kad mi se desi na takmičenju takva situacija, ja se prisetim i prizovem takvu atmosferu i takvo nešto iskoristim kao moj plus. Kakav se predviđa tretman zaraženog sportiste na olimpijskim igrama, pitali smo profesora doktora Dragana Radovanovića. To je i do sada bilo na svim ovim takmičenjima koje imate i u fudbalu, i u košarci, i u odbojci, da tretman zaraženog zavisi od regulative zemlje u kojoj se održava takmičenje. Znači, to ne propisuje Olimpijski komitet, to propisuje, da kažem, japanska država i japanska vlada. I tu će sigurno po protokolu biti prvo izolacija samog sportiste koji je zaražen, zatim izolacija svih njegovih bliskih kontakata, zatim intenzivno testiranje, PCR testiranje svih njegovih kontakata i znate kako, najvažnije preventivne mere, to je ono što smo počeli da pričamo, šta je pokazala dosadašnja sportska praksa velikih sportskih događaja. To je prvo organizovanje takmičenja u takozvanom balonu. Šta znači? To je neka vrsta izolacije, gde svi koji učestvuju na takmičenju, sportisti, sudije, delegati, svi oni koji su tu, treneri, naravno stručni štabovi, ekipa i sportista, oni moraju da se nalaze u izolaciji. Naprimjer, u jednom hotelu i ne smeju dok god traje takmičenje da napuštaju taj hotel. Znači, ne mogu da imaju kontakt sad da kažem, spoljašnjim svetom i ljudima van tog. U ovom slučaju olimpijsko selo, da. Olimpijsko selo će biti jedan balon, pa će medija selo, gde će biti novinari, biti drugi balon, pa će treći balon biti svi oni ljudi koji su volonteri, koji su tu pratnja, učestvuju u takmičenju, znači oni će biti svi podeljeni svaki u balon gde će biti izolacija. Pored te izolacije, ono što je veoma važno, to su česta testiranja. Da vi PCR testiranjem nađete upravo te asimptomatske, ili su oni glavni prenosioci bolesti. Kad neko dobije, do sad se predviđa se da se testira svi stanovnici olimpijskog sela svaka 4 dana
I drugo, da sve sportske federacije, pošto znate, na olimpijskim igrama takmičenje u okviru olimpijskih igara organizuje svaka sportska federacija. Pa će, na primjer, FIBA organizuje, ne znam, košarku, FIVB organizuje odbojku, Svetska atletska federacija organizuje atletsko takmičenje, da će sve federacije moći da stave prema proceni svoje situacije određena testiranja van ovoga. Pa može da bude testiranje, ne znam, brzi antigenski test pred samo takmičenje, pa PCR test pred samo takmičenje. Tako da, bit će sigurno učestala testiranja, jer je to jedan vid zaista ozbiljne preventive da se bolest ne raširi u kolektivu. Jer vi ako nađete asimptomatskog, vi ga odmah isključite iz sredine i ne dozvolite mu da zarazi veći broj ljudi. I to je ideja tog, i naravno sve preventivne mere kao što biće obavezno nošenje maski, biće obavezno, znači, ta neka distanca socijalna, biće naravno obavezne dezinfekcije, mnogo učestalije, i lična higijena, i prostora, i takmičenja, i borilišta, i sprava, i lopti, i svega onoga što je do sad se pokazalo kao efikasno. Kažu da najduži put počinje prvim korakom. A gdje je prvi korak? Tu je i prvi pad. Moj san nije da na olimpijskim igrama svoju zemlju predstavim. Već da je pobjedom proslavi. Zato moja borba na tom putu Ne počinje tamo na turniru, već mnogo ranije. Moj put su svakodnevni treninzi po kiši, vrelom suncu, snijegu i vjetru. trenuci istinske samoće, potpune tišine, uspona i padova. Zato moraš da pronađeš snagu, ne samo da koračaš tim putem, već da ustaneš posle svakog pada. Za mene je snaga moja vjera, ljubav prema sportu, porodici i domovini, prema izazovima koji pomjeraju granice. Uvijek gledam naprijed ka sjajnom cilju koji sebi postavim. Ja sam Nemanja Majdov i ovo je moj put do Tokija. Pridružuj mi se na njemu. Neil Fisk predstavio je autonomnu mašinu najnovije generacije SC50 Liberty, namenjenu za čišćenje i sušenje različitih vrsta podova. Mašina je opremljena tehnologijom najnovije generacije u cilju maksimalne sigurnosti, higijene i zdravlja ljudi. Hygiene Systems je ovlašćeni uvoznik i distributer brenda Neil Fisk. Andrija Gerić je završio psihologiju kojoj je posvećen, ali smo ga pitali i da li među današnjim odbojkašima ima kvalitetnih naslednika. Da psiholozi baš nisu omiljena kategorija zanimanja što se tiče sportista. I onda sam izvršio psihologiju, izvršio sam razne neke druge edukacije, kurseve i sve. I sada radim sa sportistima na njihovim ciljevima i na onom što oni hoće da postignu. Moja prednost je to što imam dosta sportskog iskustva, pa ih razumem. Imam klijenata koji su, da kažem, olimpijski nivo, koji će biti sad učesnici ove olimpijade. Imam klijenata koji se bore da budu učesnici, imam klijenata koji su mlađi, imam nekih juniora i kadeta. I radim sa raznim sportovima. Ono što je lepo u ovom poslu je što vi možete puno toga da naučite kroz klijente o nečemu što niste imali pojma, kako se zovu udarci u tekvondo, na primjer, ili koje su kate u karateu, ili šta je najvažnije u rukometu, ili u vaterpolu, čemu je fazon ako igraš centra, ili ako si golman isto u rukometu, kako treba da paziš i čega da se bojiš. Jer mi imamo neke uvide, onako generalne, ali neke finese, mi kao navijači, mi to ne vidimo. Tako da mi je taj posao lep. Isto tako malo sam se proširio i na biznis okruženje, zato što mislim da se te principi sportske psihologije mogu vrlo lako i dobro primeniti na biznis. I sad u posljednje vreme ono čime se baš bavim je taj ulazak u flow i ulazak u zonu, jer to je nešto što sam ja imao iskustvo kroz sport i to je nešto što svaki čovjek iskusi,
ali kako to da uradi tim da uđe u flow, to je onako jako interesantno i kako da uradite to kada vi hoćete i kada vam je najpotrebnije, tako da je to sad onako usko neko polje mog interesovanja. Ima puno igrača na mom mestu, su bili ovaj Stanković, Podraščanin, ima sad Lisinac, ima i neki ovaj Krismanović i ovi mladi. Imamo mi tu jednu generaciju, to je 87. 91. godište, koji su stvarno dobri igrači i, nažalost, nismo uspeli da izborimo 2 puta učešće na olimpijadi, pošto u odbojci taj kvalifikacijni proces jako komplikovan i teže je otići na olimpijadu nego uzeti medalju na samoj olimpijadi. Ali to je veoma loše uopšte za muški odbojkaški pokret, zato što puno dece sada će trenirati košarku i neke druge sportove, a ne odbojku. Tako da zbog toga, ja sam malo zbog toga onako, da kažem, razočaran. Mislim da je to moglo da se napravi tako da se oni ipak kvalifikuju, ali oni su svi super momci, navijamo za njih i ja se nadam da neke generacije koje dolaze, a nadam se da će ih biti, jer u muškoj odbojci će biti veliki problem zato što nema dečaka, a to znam zato što imam klub zajedno sa Vasom, pa onda učestvujem u toj muškoj odbojci i znam koliko dece tu ima i vi kada nemate masovnost, nije lako naći kvalitet ne samo za reprezentaciju, nego i za ligu. I ja se nadam da će stasati neki momci koji će gledati, evo sad imaju svetsku ligu i evropsko, oni su osvojili evropsko, što je fantastično, koji će gledati njih i početi da se bave odbojkom i nekako da ćemo se opet vratiti na te olimpijski gledano vrhunske rezultate. Uspešnost svake firme čine ljudi. Kompanija Kez Srbija želi da pruži klijentima što bolju uslugu u oblasti građevinarstva, kao i za obavljanje poslovnih zadataka na kojima rade odabrani najbolji ljudi. Kez kao jedna od vodećih građevinskih kompanija sa više od 2000 zaposlenih sa ogrankom u Beogradu izvela do sada mnogobrojne projekte. Među najznačajnijima se nalaze viseći most vodopada preko reke Zapadne Morave, više porodične stambene zgrade u Bajnoj Bašti i Kikindi, Zavod siromašnih školskih sestara Notre Dame u Zrenjaninu, rafinerija NIS u Pančevu, TIS automotive u Bečeju. U saradnji sa Putevima Srbije rađena je sanacija mosta preko reke Zapadne Morave na državnom putu IB klase broj 23. Veći projekti i fabrike koje je radila Kez Srbija su i supermarket Lidl u Subotici, Magna 1 i Magna 2 fabrika automobilskih rezervnih delova u Odžacima, fabrika Robert Bosch u Pećincima, Dr. Edker fabrika hrane Institut Balaš i Balint Mađarski kulturni centar i više projekata za Fiat automobile Srbija. Kontinuirani razvoj matičnog društva je omogućilo i osnivanje zavisnih društava u mnogim zemljama, pa tako danas uspešno rade Kez Rumunija, Kez Srbija, Kez Ukrajina, Kez Rusija i Kez Nemačka. Glavna delatnost je izvođenje opštih građevinskih radova, a osnovne aktivnosti su pokretanje celokupnog područja građevinske industrije i tehničkog projektovanja. Projektni biroji imaju mogućnost da ponude rešenja koje zadovoljavaju potrebe klijenata u kratkom vremenskom roku u bilo kojoj fazi projektovanja. Ono na što su ponosni i aktivni to su projekti zaštite životne sredine i reciklaže.